Više od dvije decenije uslovi odvijanja nastave u područnoj školi Veleno Selo nisu na zavidnom nivou. Problemi su se nizali sve do maja ove godine, kada su zbog obilnih padavina stropovi počeli otpadati. Zbog sigurnosti, školska godina za 50 učenika ove škole okončana je u prostorijama mjesne zajednice. Do početka nove trebalo je hitno rekonstruisati dotrajali krov. 19. maja dolaskom na Jagodarevo mi smo došli u mjesnu zajednicu, u osnovnu školu i vidjeli kakav je problem. I tada smo obećali da će se do nove školske godine objekat biti renoviran. Evo, meni je drago da je resorni ministar gospodin Omerović odmah 22. pozvao roditelje i direktora, potpisali sporazum. Evo, mi smo u završnoj fazi, možda još koji dan i učenici će ući u obnovljenu školu u uslovima koji su primjereni svakom civilizovanom čovjeku. Nastavak obrazovanja u novoj školskoj godini nije bio moguć bez pomoći vlade Tuzlanskog kantona, odnosno resornog ministarstva, koje je programom kapitalnih ulaganja izdvojilo za ove namjene 83.500 maraka. Evo danas vidimo da je završna faza rekonstrukcije krova. Mi smo ušli unutra, pogledali smo, završava se unutrašnjost. Izuzetno smo zadovoljni što će učenic kojih je preko 50 u ovoj područnoj školi moći imati dobre uslove za nastavak svog obrazovanja. Biće to početak školske godine kakav su roditelji i učenici dugo čekali, kaže direktor osnovne škole Vražići Munever Đuzdanović. Evo, dobit će onaj potpuno uslovan prostor. Do sljedeće sedmice, ono sredine sljedeće sedmice, radovi će biti završeni, tako da mi imamo, pod navodnicima, zamjenski prostor, odnosno prostor mjesne zajednice gdje su učenici završili, evo, zbog takvih okolnosti, kao što sam rekao, završili školsku godinu, pa ćemo tih, evo, par dana u prostorijama mjesne zajednice započeti školsku godinu i ako Bog da, učenici će sredinom sljedeće sedmice prijeći ovdje i konačno, evo, imati adekvatan prostor koji, evo, dolikuje 21. stoljeću. Ovim će biti realizovana dva značajna projekta podrške obrazovanju na području općine Čelić. Ministar Omerović je naglasio da se kroz program kapitalnih izdataka, ali i kroz saradnju sa stranim partnerima, iznalaze sredstva koja će u narednom periodu biti utrošena i u druge školske objekte na području Tuzlanskog kantona.